tu je i startni broj 106. 106. Vanja Đurašinović. Vanja Đurašinović. Ajmo podrška za Vanju i za startni broj 106. Tu je velika podrška, tako i treba da bude. A zatim Filip Blagovčanin iz Bijeljine u svom Fiat Puntu, a na svom autu startni broj 206. 206. Filip Blagovčanin iz Bijeljine upravo je krenuo. A tu je i treća dama sa startnim brojem 208. Vesna Jokić iz Beograda. Vesna Jokić iz Beograda, treća dama danas koja je hrabro odlučila i stala na ovu popularnu stazu u Bijeljni, to jeste koja će tek da bude popularna. Startni broj 208. Zatim tu je i Goran Lavušin, SAK Samobor 210. Goran Lavušin, SAK Samobor, Honda Civic, grupa serija, klasa 2. Tu su iza i najbolje pljeskavice, morate da probate, ako već niste. Ako niste probali pljeskavice, tu je iza, morate probati najbolje. Ja sam probao. 210 broj, grupa serija, klasa 2, Goran Lavušin, SAK Samobor. Zatim startni broj 212. Grupa serija, klasa 2, Goran Jovanović, Auto Moto Karting klub Optima Motorsport, Citroen C2. A tu je startni broj 311. 311. Predrag Stanković, SG Racing Team Aranđelovac. A nama se na stazu upravo pridružio i startni broj 403. Jasmin Babović, Saks Park Tuzla. ...403, Jasmin Babović, Saks Park Tuzla. A na startu se pridružio
Bojan Milošević sa startnim brojem 505, Automoto Karting klub Optima Motorsport.